Na marginama međunarodnog avio kosmičkog salona MAX 2021. koncern Automatika, deo Rosteha, predstavio je najnovije sisteme za borbu protiv bespilotnih letelica, piščalj i kupol, jedne od najboljih na svetskom tržištu naoružanja. Zvanični predstavnici kompanije su specijalno za Sputnik otkrili detalje o njima. Prema rečima portparola koncerna Automatika Dmitrija Burje, oružje piščalj je ručni sistem koji može da blokira radioelektronsku razmenu informacija bespilotne letelice. Može neprekidno da radi 1 sat, kao i na temperaturama od minus 20 do plus 40 stepeni. Zahvaljujući takvom odnosu tehničkih karakteristika, sistem je jedinstven primjerak na tržištu, istakao je on. Naravno, postoje alternativne opcije, međutim, naš sistem je najbolji. Na primjer, piščalj ima najoptimalniji odnos težine i efikasnosti na tržištu. Manje je težine nego konkurentni tipovi sistema, ali je domet dejstva isti, ako ne i veći. Domet je oko 2 km, dok je težina sistema svega oko 4 kg, precizirao je Burja. Sa druge strane, samo je istakao sistem kupol, može funkcionisati i kao prenosni i kao stacionarni sistem. Također utiče na kanale, navigacije, upravljanje i predaje informacija bespilotnih letelica, tako što izaziva pad dronova ili prinudno sletanje. Da bi se blokirali kanali za upravljanje i navigaciju drona, dovoljno je usmeriti piščalj u pravcu vizuelno prepoznatljivog objekta, dok kupol formira oko štićenog objekta prostor u obliku kupole sa radijusom od oko 2 km, a ulazak bespilotne letelice u taj prostor dovodi do prinudnog sletanja ili pada usled blokiranja signala za upravljanje i navigaciju, objasnio je Burja. Predstavljeni sistemi se razlikuju po tehnici primjene. Piščalj radi ciljano i kratkovremeno pre postizanja rezultata, a kupol deluje neprekidno osiguravajući zaštitu oko objekta od bespilotnih letelica, ističe Burja. Kako je dodao, sistemi efikasno onesposobljavaju sve kanale upravljanja i navigacije bespilotnih letelica koje se danas koriste. Ono što izdvaja naše sisteme je to što su oni, za razliku većine sličnih sistema, već testirani u realnim uslovima, precizirao je predstavnik koncerna. Međunarodni aviokosmički salon MAX 2021. održava se u podmoskovskom Žukovskom od 20. do 25. jula, a u njemu učestvuju delegacije više od 30 zemalja.